Poštovani gledalci, dobro večer. Pratite Pljevaljsku hroniku za utorak 13. februar, a ovo su vijesti dana. Raspisan javni poziv za izbor članova Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave. Opština Pljevlja ostvarila učešće u okviru inicijative Osnaživanje opština za evropsko angažovanje. Od novembra registrovano 586 slučajeva velikog kašlja, jedan pacijent na bolničkom liječenju. U javnoj ustanovi Narodna biblioteka Stevan Samardžić održana edukativna radionica za učenike trećih razreda osnovne škole. Javna predškolska ustanova Eko Bajka po četvrti put realizuje program Brižne porodice. Odluka o nastupu rudara u nastavku takmičenja prolongirana do petka. Breznica boravila na pripremama u Ohridu. Vrijeme s jutra pretežno oblačno, popodne sunčani intervali. Javna prezentacija o nacrtu prostornog plana Crne Gore i izvještaj o strateškoj procjeni uticaja na životnu sredinu, koja je planirana za 14. februar u sali Skupštine opštine Pljevlja zbog tehničkih razloga, počeće u 12 časova, umjesto u 10 časova kako je prvobitno bilo planirano. Odbor za izbor i imenovanje Skupštine opštine Pljevlja raspisao je javni poziv za izbor članova Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave. Predlozi se dostavljaju u roku 30 dana od dana objavljivanja u Pljevaljskim novinama i na sajtu opštine Pljevlja. Odbor za izbor i imenovanje u postupku utvrđivanja predloga za izbor članova Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave obavještava stručne institucije, ustanove, preduzeća, nevladine organizacije, udruženja, asocijacije lokalnih vlasti, informacione centre, mjesne zajednice i građane opštine Pljevlja da kandidate za članove Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave mogu predlagati Odboru za izbor i imenovanja. Savjet ima predsjednika i 8 članova. Predsjednika bira savjet iz reda članova savjeta. Mandat savjeta traje 4 godine. Za člana savjeta može biti izabrano lice iz reda građana i stručnjaka u oblastima od značaja za lokalnu samoupravu. Za člana savjeta ne mogu biti birani poslanici ili odbornici, lokalni funkcioneri, starješine organa lokalne uprave i rukovodioci javnih službi čiji je osnivač opština, izabrana, imenovana i postavljena lica u Vladi Republike Crne Gore i organima državne uprave, funkcioneri političkih stranaka, predsjednici stranaka, članovi predsjedništva, njihovi zamjenici, članovi izvršnih i glavnih odbora kao i drugi stranački funkcioneri. Lica koja su pravosnažno osuđena na krivično djelo protiv službene dužnosti bez obzira na izrečenu sankciju ili su pravosnažno osuđeni za neko drugo krivično djelo na kaznu zatvora u trajanju dužem od 6 mjeseci. Predlozi se dostavljaju u roku od 30 dana od dana objavljivanja u Pljevaljskim novinama i na sajtu opštine Pljevlja. Tokom prethodnog vikenda na crnogorskim putevima evidentirano je 40 saobraćajnih nezgoda u kojima su dvije osobe zadobile teške, a 14 lake tjelesne povrede. U istom periodu pripadnici saobraćajne policije su u okviru represivnih aktivnosti podnijeli 178 prekršajnih prijava, izdali 962 prekršajna naloga, oduzeli 21 par registarskih oznaka i isto toliko vozila isključili iz saobraćaja. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, slobode je lišen 51 vozač, od čega 22 u Podgorici, a po 7 u Baru i Pljevljima, piše u saopštenju Uprave policije. Opština Pljevlja ostvarila je učešće u okviru inicijative Osnaživanje opština za evropsko angažovanje i službe menadžera kažu da je prijava na pokrenuti program poslata 31. januara ove godine. Na ovaj način pružit će se snažnija podrška unapređenju kapaciteta i angažovanju u procesu evropskih integracija. Kako se navodi u informaciji službe menadžera opštine Pljevlja, Ministarstvo evropskih poslova Crne Gore uputilo je lokalnim samoupravama u Crnoj Gori u decembru prošle godine poziv za iskazivanje interesovanja za inicijativu Osnaživanje opština za evropsko angažovanje.
Ova inicijativa koja će se implementirati u saradnji sa zajednicom opština Crne Gore ima za cilj pružanje snažnije podrške opštinama u napređenju kapaciteta i angažovanju u procesu evropskih integracija. Podrška uključuje prilagođenu obuku i stručno savjetovanje za 6 opština u Crnoj Gori s ciljem jačanja sposobnosti za efikasnu komunikaciju i angažovanje o pitanjima u vezi sa Evropskom unijom. Opština Pljevlja prijavila se na pokrenuti program 31. januara ove godine i dobila je potvrdan odgovor za učešće u pomenutoj inicijativi. U zvaničnom odgovoru navodi se: opština Pljevlja izabrana je za učešće u inicijativi osnaživanje opština za evropsko angažovanje. Ovaj izbor je uslijedio nakon konkurentnog i transparentnog procesa vođenog jasnim kriterijumima postavljenim od strane selekcione komisije. Vaša prijava se istakla svojom posvećenošću EU integracijama i kvalitetom predloženih aktivnosti koje se odlično uklapaju u ciljeve projekta, navode iz spomenute službe. U predstojećem periodu opština Pljevlja će dobiti detaljnije informacije u vezi sa narednim koracima i načinom implementacije odobrenog projekta. U dopisu Ministarstva evropskih poslova Crne Gore u vezi sa ovom inicijativom između ostalog navodi se: pristupanje Crne Gore Evropskoj uniji podrazumijeva dugoročnu implementaciju reformi i usklađivanje sa evropskim standardima. Ključni aspekt ovog procesa je svijest i aktivno učešće građana, što zahtjeva ne samo osnovne informacije o integracijama u EU, već i dublje razumijevanje funkcije Evropske unije i benefita članstva. Vlada Crne Gore usvojila strategiju informisanja javnosti o pristupanju Evropskoj uniji za period 2023-2026. s ciljem povećanja svijesti građana o procesu evropske integracije. Sve vrste goriva od ponoći su poskupile 2 do 5 centi, saopšteno iz Ministarstva energetike i rudarstva. Eurosuper 95 i 98 poskupio je 4 centa i u narednih 15 dana će koštati euro 53, odnosno euro 57. Cijena euro dizela je viša 5 centi i iznosit će euro 51. Lož ulja je poskupilo 2 centa na euro 45. Posljednje promjene cijena bile su 30. januara, kada su sve vrste goriva poskupile 3 do 5 centi. Institut za javno zdravlje Crne Gore je od početka novembra 2023. godine registrovao 586 slučajeva oboljevanja od velikog kašlja. Najveći broj slučajeva otkriven je u Podgorici, 437. Po jedan slučaj registrovan je u Ulcinju, Petnici i Pljevljima. Kod 501 osobe je bolest potvrđena laboratorijskim putem, dok je kod 85 osoba prijavljeno oboljevanje na osnovu razvoja karakterističnih simptoma bolesti nakon bliskog kontakta sa oboljelim. Prema informacijama dostupnim institutu, od početka decembra u Crnoj Gori su zbog pertusisa ukupno bile hospitalizovane 34 osobe, dok je trenutno jedan pacijent na bolničkom liječenju, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. Među registrovanim slučajima najveći udio oboljelih je u uzrasnoj grupi od 11 do 15 godina. Najveći broj slučajeva registrovano je u Podgorici, to 473, a po jedan slučaj registrovan je u Ulcinju, Petnici i Pljevljima. Do 11.2.2024. su od strane nadležnih epidemioloških službi epidemije pertusisa prijavljene u Podgorici, Danilovgradu, Beranama, Nekšiću i Tivtu. Od 586 registrovanih slučajeva, kod 553 od posljednje doze vakcine sa komponentom protiv pertusisa do oboljevanja prošlo 5 ili više godina ili osobe nisu imunizovane ili ne postoji dokaz o imunizaciji. Nakon 5 ili više godina od završene primoimunizacije ili revakcinacije ne može se očekivati postojanje imuniteta zbog karakteristika celularne vakcine. Značaj vakcine je da se pravovremenom primjenom potrebnog broja doza zaštite djeca uzrasta ispod 5 godina, prije svega odojčad, kod kojih je rizik od teških formi bolesti najveći, kazali su iz Instituta za javno zdravlje. Vakcinacija protiv velikog kašlja, kao i protiv svih ostalih oboljenja koja su u redovnom kalendaru, se kontinuirano sprovodi u redovnim terminima, radnim danima kod izabranih ljekara za djecu. Iz Instituta za javno zdravlje pozivaju roditelje da dovode djecu na vakcinaciju u skladu sa kalendarom imunizacije i da bez medicinskih kontraindikacija utvrđenih i navedenih od strane ljekara ne odlažu vakcinaciju. Roditelji koji su do sada odlagali vakcinaciju treba da što prije nadoknade propuštene doze i zaštite djecu od opasnih bolesti, naročito oni koje su već prisutne u Crnoj Gori, kao što je veliki kašalj, i oni koje su nama sve bliže, kao što su morbili, kazali su iz Instituta za javno zdravlje Crne Gore. Sindikat prosvjete Crne Gore najavio je štrajk
u ponedeljak 19. februara. Kako su naveli, za štrajk se izjasnilo preko 65% svih zaposlenih u prosveti. Dodaju da je 160 ustanova najavilo štrajk. Samo hrabro i složno možemo odbraniti dostojanstvo naše profesije, navodi se u informaciji Sindikata prosvete. U ranijim izjavama ministarka prosvete, nauke i inovacije Anđela Jakšić-Stojanović kazala je da su pokrenuti pregovori sa sindikatom uz konkretno neto povećanje minimum 15% do kraja trećeg kvartala ove godine, ali i da sindikat ima svoje zahtjeve. Do sada je održan jedan sastanak. U javnoj ustanovi Narodna biblioteka Stevan Samardžić održana je edukativna radionica za učenike trećih razreda osnovne škole Boško Buha pod nazivom Pričam ti priču. Evo nas dakle u javnoj ustanovi Narodne biblioteci Stevan Samardžić i jedna lijepa radionica za učenike trećeg razreda. Pričam ti priču je radionica edukativnog karaktera namenjena učenicima trećeg razreda. Kao što vidite, naši gosti su učenici osnovne škole Boško Buha. Ova aktivnost ima za cilj promovisanje knjige, čitanja, da se kroz igru, druženje, zajedničkim radom stiču znanja i navike korišćenja usluga biblioteke. Biblioteku želimo da učinimo prepoznatljivom na kulturnoj mapi našeg grada. Odakle ideja? Odakle ideja? Akcenat je svakako na stvaranju atmosfere bliskosti sa knjigom, znači ta kognitivna i motivacijona funkcija knjige u fokusu, i djecu treba da učimo da pročitaju dobre knjige, da gledaju dobre predstave, da rade ono što će ih oplemeniti i učiniti srećnim. I veoma je značajno da u eri savremene tehnologije i preterane konzumacije interneta, društvenih mreža, sačuvamo kulturu čitanja, negujemo mentalnu higijenu i da motivišemo djecu da slobodno vrijeme što više provode uz knjigu, jer knjigom koračaju kroz život i knjiga ih neće iskvariti, knjiga je najbolji prijatelj. Sada, u zavisnosti od toga kako se današnja radionica pokaže, da li ćete nastaviti sa sličnim aktivnostima u narednom periodu? Naravno, trudimo se da programskim sadržajima otvorimo vrata biblioteke i bit će radionica i edukativnog i kreativnog karaktera i za niže uzraste i za više uzraste i za srednjoškolce, tako da družit ćemo se u narednom periodu. Čitanje knjiga najmlađima ima veliki uticaj na pravilan razvoj govora i njegovanje lijepog jezičkog izražavanja kod djeteta. Ova radionica podsjetit će djecu da vole knjige, da ih razumiju i dožive. Javna predškolska ustanova Ekobajka po četvrti put realizuje program Brižne porodice za roditelje djece uzrasta od 2 do 9 godina. Program je namijenjen roditeljima, starateljima koji žele da unaprijede kvalitet odnosa sa djecom, ali i riješe konkretan izazov, problem kada je roditeljstvo u pitanju. Tim povodom gošće jutarnjeg programa bile su vaspitačica Vanja Sokić i defektološkinja Milica Topović. Četvrti put u vrtiću, dva puta smo bili u zračku Nade, znači ovo je već šesti ciklus i nije to mali broj roditelja, već skoro 60-ak majki. Jednog smo tatu samo imali. Ovim putem apelujemo da se što više očeva prijavi, jer i autorka ovog programa stalno potencira na očevima. Dajte očeva, mada ja mislim da su naše očevi isto dosta posvećeni roditelji. Pa reklo bi se, makar oko eko bajke, neko kad se ide i dolazi po djecu. Da. Jeste, zaista, ali onako apelovala bih i majkama i roditeljima, jer je zaista program koji bi trebalo da čuju ne samo mladi, ali prvenstveno mladi roditelji koji imaju malu djecu, da od najranijeg uzrasta, od dvije do devet godina, pokušaju da izgrade neke prave odnose sa svojom djecom, da kasnije ne bi dolazilo do kažnjavanja, da ne bi dolazilo do nekih sankcija. I cilj ovog programa, autorka Judith Milice, pomozi, Hutchinson, stalno joj zaboravim prezime, kaže da je cilj srećna porodica, tako i kod nas u Crnoj Gori. Znači, cilj je da bude što manje stresa, vike u porodici, a ovaj program zaista je
jako pogodan i pruža nam sve te benefite koji se tek kasnije u odrastanju, kad djeca odrastu, jasno, vide. Samo da napravimo ovaj retrospektivu, iako je vaša medijska kuća već propratila ovaj program, ali samo da napomenemo da je program Brižne porodice ili roditeljstvo za cjeloživotno zdravlje za malu djecu nastao kao plod saradnje Univerziteta Oxford Cape Town, Klonovi bez granica iz Južne Afrike, uz podršku UNICEF-a i Svjetske zdravstvene organizacije. Znači, od 2018. godine se realizuje u Crnoj Gori uz pomoć Evropske unije i UNICEF-a. U našem gradu, kao što je Vanja već napomenula, je od 2022. malo je pandemija COVID-19 koji je bio ih je omeo, zbog toga što prije nego što počnemo realizaciju ovih radionica, Vanja i ja smo morali da idemo na obuku Podgorci koja je trajala 5 dana. Nakon toga, znači, u svakoj školskoj godini smo imali po dvije grupe roditelja koji su prisustvovali navedenim radionicama. Broj članova koji polaznika ovog programa po grupama je negdje preporuka od 8 do 12. Naše su negdje u prosjeku po 10 roditelja bilo. Tako da svaka radionica je trajala po 2 sata, jedan dan u nedelji, 3 mjeseca. Možda jeste malo zahtjevno i naprijed roditelji neće, ne znaju. Ali dobro, opet je to 2 sata u 7 dana. Jeste, ali to je benefite koje dobijaju od ovoga programa. Možemo reći da je to ono nešto što urade za sebe i za svoje dijete i za svoju porodicu. Kroz jedne zanimljive i stručne metode i u interakciji sa djecom. Da, u interakciji sa djecom. I svaka radionica je imala osnovni dio časa, znači osnovne teme koje smo mi obrađivali na tom času. Povodom 220 godina od Prvog srpskog ustanka i 189 godina od Sretenskog ustava, opština Pljevlja organizuje svečanu akademiju koja će se održati u velikoj sali Centra za kulturu u srijedu 14. februara sa početkom u 19 časova. U programu će učestvovati episkop Mileševski gospodin Atanasije, predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš, glumac Ivan Vučković, guslar Saša Laketić, Kut Pljevlja i sestre Ljiljanić. Predsjednik Rudara Miloš Radanović danas je u Podgorici razgovarao sa predstavnicima Fudbalskog saveza i brojnim sportskim funkcionerima. Kako sada stvari stoje, su promijenjene sa mrtve tačke, ali ne i dovoljno koliko bi trebalo da se riješi kompletna situacija. Do početka će se donijeti konačna odluka o nastupu Rudara u Superligi. Na poziv predsjednika ženskog fudbalskog kluba Rudar, Biljani Izvori i velikog prijatelja osmostrukog šampiona Crne Gore Jovčeta Popovskog, Breznica je od 9. do 13. februara odradila mini pripreme u Ohridu. Trener Mina Naničić kazao nam je da je seniorska ženska ekipa odigrala dvije veoma kvalitetne utakmice protiv makedonskih prvoligaša na odličnom terenu sa prirodnom travom u obližnoj strugi. Omladinke su odigrali utakmicu protiv ekipe domaćina Biljanini Izvori. Inače, u Ohridu je odigrana utakmica veterana Breznice i veterana kluba Biljanini Izvori. Aničić je naglasio da odavno nije neko dočekao ovako prijateljski ekipu. Ono što je najvažnije, ekipa Biljanini Izvori snosila je sve troškove boravka Breznice. On je napomenuo predsjednika kluba Jočeta Popovskog, koji uvijek bio Breznici pri ruci, i naglasio da će ove pripreme biti upamćene po sjajnoj atmosferi, fair play nadmetanju i nekim novim prijateljstvima. U odnosu na prvi dio prvenstva, Breznica jača za 4 igračice. U svoju sportsku porodicu iz Tiverije vratila se Mirjana Jankov, koja je sa Breznicom osvojila 4 titule, isto toliko bila učesnik Lige šampiona. 2018. godine Mirjana Jankov bila je najbolja sportiskinja Pljevalja.
Kako je biti dio šampionske ekipe, znaće Ivana Petković, koja je ponikla ekonomistu, a prošle sezone nosila je dres Zore. Ima 20 godina, igra u veznom redu, nastupila je za naše reprezentativne selekcije u 17 i 19 godina. Članice Breznice postale su Žana Vujočević, koja je došla iz Zore, i Jamra Mehović, koja se preselila u Pljevlje iz Beranskog Sveteksa. Inače, na spisku selektora Mirka Marića, za igračice do 19. godina našle su se tri fudbalerke Breznice, Tatjana Osmajić, Katarina Čađenović i Mija Baturan. Treba napomenuti da je Breznica prvi dio prvenstva ubjedljivo završila na prvom mjestu sa maksimalnih 30 bodova od 10 odigranih utakmica i gol razlikom plus 81. Na drugom mjestu je Budućnost sa 9 bodova manje, a na trećem ženski fudbalski klub Mladost 2015 sa 18 bodova. Vrijeme sutra. U južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano uz povremeno malu do umjerenu oblačnost, na sjeveru pretežno oblačno, tokom jutra tek ponegdje sa slabim padavinama, a u drugom dijelu dana sunčani intervali. Vjetar sjevernih smjerova, mjestimično umjeren do jak, na udare ponegdje i veoma jak. Jutarnja temperatura od minus 3 do 8, najviša dnevna od 2 do 16 stepeni. Za kraj još jednom podsjećamo na vijesti dana. Raspisan javni poziv za izbor članova Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave. Opština Pljevlja ostvarila učešće u okviru inicijative Osnaživanje opština za evropsko angažovanje. Od novembra registrovano 586 slučajeva velikog kašlja, jedan pacijent na bolničkom liječenju. U javnoj ustanovi Narodna biblioteka Stevan Samardžić održana edukativna radionica za učenike trećih razreda osnovne škole. Javna predškolska ustanova Eko Bajka po četvrti put realizuje program Brižne porodice. Odluka o nastupu rudara u nastavku takmičenja prolongirana do petka. Breznica boravila na pripremama u Ohridu. Vrijeme s jutra pretežno oblačno, popodne sunčani intervali. Hvala na pažnji i prijatno večer.